Boka i muzika na raskidiv spoj, još kada je to način da započnete jutro, doživlja je potpun. Upravo to je i jedan od sadržaja u okviru ovogodišnjeg Kotor Art festivala pod nazivom Moja muzika, inspirisana stihovima Kola Bokeljske mornarice. Profesori Kotorske muzičke škole, Sara Lakićević na trubi, Andreja Živković na flauti, Damjan Begović na klarinetu i Dario Krivokapić na horni, sa barke muzikom bude stanovnike Boke. Već nekoliko sedmica ovaj kvartet obilazi i budi stanovnike Boke, te ideja da budu dio ovogodišnje manifestacije u Kotoru bila prirodna. To buđenje Boke je jedna lijepa ideja da na jedan, da kažem, bezbjedan način podarimo našoj publici muziku na distanci, da kažem, a da opet savršeno koristimo našu prirodu, to jest more kao prirodni najbolji provodnik zvuka, a naša brda koja okružuju zaliv kao jednu fantastičnu akustičnu kutiju. Profesorica flaute Andreja Živković prvi put učestvuje na festivalu Kotor Art. Zbog pandemije željela je da pomogne da se ne prekine tradicija festivala. Pošto su ljudi koji rade generalno u organizaciji iz Novog Sada, pošto nisu bili mogućnosti da dođu jer su granice zatvorene, ja sam uskočila tu da im pomognem, da im se nađem, a samim tim eto, smo došli na ideju da smo postali festivalski duvački kvartet koji budi, pored toga što radimo organizaciji i građane. Reakcije ljudi na obali su različite, od potpunog uživanja do iznenađenja. Ljudi izlaze na prozore, na balkone, mašu nam, jutro smo čak imali da su nam mahali sa lenculima i beškirima bijelim, da nam se zahvaljuju, da nam čestitaju. Reakcija publike je predivna. Naših mještana, nama posebno koji sviramo u barkama, pa osjetimo tu pozitivnu energiju koja nam dolazi sa taraca, balkona, dvorišta. Na poziv mještana mjesne zajednice Dobrota na Ponti Pana tokom jutrošnjeg obilaska zaliva, kvartetu je priređen i doručak sa bokeljskim specijalitetima. Na programu festivala sjutra je koncert najtalentovanijih učenika Kotorske muzičke škole Vida Matjan, kao i drugi, i ovaj će biti organizovan bez prisustva publike zbog aktuelne situacije, ali je obezbjeđen online prenos na Facebook stranici i YouTube kanalu Kotor Art Festivala.